Kućica za ptice. Pozdrav svima, ja sam Mario Vens i bavim se stolarskim poslovima i izradom dekorativnih zidova. Danas ćemo za vas raditi kućicu za ptice sa Lidl Parkside alatom. Od jedne daske okvirnih dimenzija 18 x 95 x 2000 mm možemo napraviti cijelu kućicu za ptice. Prvo moramo napraviti skicu kućice. Nakon toga u skicu ubacujemo dimenzije i radimo popis za rezanje. Dasku odrežemo na poteznom cirkularu. Nakon toga spojeve drveta spajamo ljepilom, šerafima i čavljima. Ulaz za ptice radimo većim borerom promjera 35 mm. Moramo paziti da se ulaz može otvarati kako bi se unutrašnjost kućice mogla povremeno počistiti. Krov kućice mora biti pod kosinom radi slijeva vode. Kosinu dobijemo tako da na poteznom cirkularu namjestimo kut od 10 stupnjeva. Na stražnjoj strani kućice napravimo nosače za vezanje oko drveta. Pod kućice moramo izbušiti borerom za drvo, dimenzija 6 mm, radi protoka vode. Preporuka je prebojati kućicu lakom za vanjske uvjete. To je to za danas. Vidimo se u idućoj web epizodi gdje ćemo raditi dasku za posluživanje. Lidl, više za vas.